Pozdrav svima, ovo je kanal Show Time 112, bavimo se dalje našim A4 Skyhawkom, a današnja tema je prijemnik radarskog upozorenja i protumjere. Protumjera se prvenstveno sastoje iz raspršivača za radarske, odnosno toplinske mamce. A4 ima dva takva raspršivača, prednji i zadnji, i svaki može imati do 30 komada jednih ili drugih mamaca. Početna postavka je 30 radarskih mamaca u prednjem raspršivaču i 30 toplinskih u zadnjem. No, međutim, to možemo promijeniti u editoru misija na početku. Mamce kontroliramo s ovim panelom ovdje. Prvo ga moramo uključiti i staviti ovaj prekidač u gornji položaj. Sa ovim ovdje prekidačem biramo između toga hoćemo li aktivirati, odnosno raspršivati isključivo mamce iz prednjeg spremnika, s ovim položajem isključivo iz zadnjeg ili s ovim srednjim položajem iz oba dva. Ovdje su brojači u svakom pojedinom spremniku, njih možemo i ručno podešavati ako je potrebno. Međutim, početna postavka je 30, kako ih trošimo, tako se brojač naravno smanjuje. Ovo ovdje je gum za automatsko raspršivanje. Mamci se onda raspršuju po određenoj šabloni koja se može programirati. Možemo je programirati ili u editoru misija ili kad smo na tlu pomoću kneeboarda. Ako želimo mamce raspršiti ručno, odnosno pojedinačno, to možemo napraviti dipom Q na tipkovnici. Evo, sada smo stisnuli Q, znači izbacili smo jedan toplinski i jedan radarski mamac. Ako sada stavimo samo u gornji položaj, sada raspršujemo isključivo radarske mamce. To također vrijedi i za ovu automatsku postavku. Ona će raspršivati isključivo mamce koje iz onog spremnika koje odaberemo s ovim prekidačem. Recimo, ako sada stavimo automatiku, ona sada raspršuje isključivo ovaj spremnik. Jednom kad se taj niz automatike pokrene, može se prekinuti isključivo gašenjem i ponovnim paljenjem. A sada pa reći o tome kako možemo programirati ovu automatsku sekvencu raspršivanja. Evo, sada smo u editoru misija, znači odabrat ćemo naš Skyhawk koji je ovdje. Kao prvo, na ovom panelu za naoružanje imamo ovdje opcije Chaff i Flare. Chaff su radarski mamci, Flare su toplinski. Početna postavka 30 radarskih ovdje i 30 toplinskih ovdje. Možemo to i podesiti na isključivo radarske mamce 60 ili recimo isključivo na toplinske. Ako znamo konkretno kakva će biti prijetnja, onda možemo imati te kombinacije, ako ne, onda imamo 30-30. I dodatna stvar ovdje, sada imamo mogućnost programiranja one automatske sekvence. Imamo burst i imamo salvo. Burst je pojedinačno izbacivanje. S ovim biramo koliko mamaca ćemo izbaciti pojedinačno. Znači, ili na svaki pritisak onog ručnog izbacivanja tipkom Q, ili u svakoj od sekvenci automatskog izbacivanja. Znači, minimalna postavka je 1, može biti 2, 3 ili 4. Opet, koji mamci će se ovdje raspršivati ovisi o položaju onog gornjih prekidača koje smo malo prije spominjali. Ovo je interval između pojedinačnih izbacivanja ako ima više od 1. Znači, može biti 0,2, 0,3, 0,4 ili 0,5 sekundi. A ovo je salvo, znači koliko pojedinačnih izbacivanja mamaca će biti na svaki pritisak gumba za automatsku sekvencu. Minimalno je 8, možemo birati tu 12, 16, sve do 32. I koliki je međusobni razmak između svakog pojedinačnog izbacivanja u jednom salvu. Minimalno može biti 2 sekunde. Znači, konkretno na ovoj početnoj postavki, kada stisnemo gumb za automatsko raspršivanje, ako nam je gornji prekidač u srednjem položaju, izbacit ćemo po 8 radarskih i 8 toplinskih mamaca. I svako od tih izbacivanja bit će u razmaku od 4 sekunde.
Ovaj mod je dosta koristan kad smo recimo u nekakvom napadu i onda da ne moramo razmišljati i ručno stiskati izbacivanje, onda jednostavno pokrenemo automatsku sekvencu, a mi se fokusiramo na napad na cilj i izvlačenje. Evo sada ćemo pokrenuti automatsku sekvencu. Vidimo, lansirao je. Po jedan mamac iz svakog spremnika svake 4 sekunde. A sada par riječi o prijemniku radarskog upozorenja, odnosno kako se na A4 naziva Radar Homing and Warning System. Njegove mogućnosti su vrlo skromne u odnosu na nekakve modernije današnje sustave, jer to je zapravo jedan od prvih sustava te vrste općenito. Ono što on može je prepoznati da radarske zrake dolaze do našeg aviona i može razlikovati režim radara koji nas vidi, odnosno osvjetljava. Razlikuje osnovni režim pretrage, prepoznaje da smo zahvaćeni od strane tog radara i može prepoznati kad je na nas ispaljena radarski vođena raketa. Kontroliramo ga pomoću ovog tu panela. Sustav nema nikakav vizualni prikaz, ima isključivo audio upozorenje. Prvo ga moramo staviti u ovo položaj ovdje. Sada je aktivan. Sad čujemo jedan osnovni ton. S pomoću ovog regulatora ovdje možemo taj ton stišavati ili pojačavati. S ovim vanjskim reguliramo glasnoću tona za upozorenje da je na nas ispaljena raketa. Da bismo taj ton rakete uopće čuli, također moramo i ovaj prekidač staviti u gornji položaj. Ako ovaj prekidač nije uključen, onda nećemo čuti kad je raketa ispaljena na nas, već isključivo signal da nas neki radar vidi ili da nas zahvaća. Zatim ovdje imamo modove rada. Off je isključeni mod. Zatim standby, odnosno stanje pripravnosti. Pa receive, to je nekakav redovni mod rada. I imamo repeat, koji bi trebao biti čak i na neki način aktivno metanje. Nisam siguran da li radi, nisam primijetio nekakvu veliku razliku. Isprobavao sam letiti blizu jednog sustava zemlje-zrak i kada je ovaj mod uključen nisam primijetio da je nekakva velika efikasnost. Znači možemo ga koristiti, ali mislim da je svejedno koristimo li ovaj ili ovaj mod. Tu imamo sada još jednu opciju. Sa ovim prekidačem možemo isključiti ovaj osnovni ton. Ako nas smeta, kad smo u ovom položaju, sada ćemo čuti isključivo ton upozorenja da je na nas ispaljena raketa, naravno ako je ovaj prekidač u gornjem položaju. Ovdje imamo i gumb za testiranje. Nemojte ga zaboraviti isključiti ako ga pokrenete. Znači, ono što ćemo sada napraviti, letit ćemo prema jednoj bateriji raketa SA-2. To je jedan stariji sustav, ali ujedno je upravo onaj s kojim su se piloti Skyhawkova suočavali u Vijetnamu. I vidjet ćemo šta se točno događa kad nas jedan takav sustav otkrije i pokuša napasti. Evo, sada smo došli u domet protivničkog radara koji nas je otkrio. Za sad još u onom osnovnom modu pretrage i kad se to događa onda čujemo ovaj zvuk. Možemo ga isključiti s ovim prekidačem. Ako ovaj prekidač ne funkcionira, onda je potrebno sustav isključiti pa ponovo staviti u receive. Tada će funkcionirati. Uglavnom, ovaj zvuk ćemo čuti sve dok
se protivnički radar ne prebaci u režim zahvata. I evo ga. Sada smo u modu zahvaćanja, to jest protivnički radar nas je naciljao i najvjerojatnije se sprema ispaliti raketu na nas. Možemo staviti sada i ovaj repeat mod, možda ga malo uspijemo i omesti na neki način. Nakon nekog vremena sada bi se trebao pojaviti zvuk upozorenja da je na nas ispaljena raketa. Evo ga, to je to. Raketa je ispaljena. Aktivirat ćemo i ovaj režim raspršivanja mamaca. Evo vidimo raketu tamo ispred nas. Ovo je bio promašaj. Evo ispaljena još jedna raketa. Ponovo raspršujemo mamce. Kad bismo sada recimo ovo ugasili, nema zvuka upozorenja rakete. A vidimo ju tamo. Ovo je još jedan promašaj. Pa novo ispaljenje. Ovo je bilo blizu. I ovo je također bilo blizu, ali još uvijek smo tu i letimo. Vjerojatno se radilo o kombinaciji kuta pod kojim je raketa prolazila i radarskih mamaca. Ovi stari sustavi nisu bili baš jako precizni, no međutim, konkretno u Vijetnamu ih je bilo jako, jako puno. I uz količinu ispaljenih raketa čak i relativno mali postotak pogađanja značio je prilično velike gubitke među američkim posadama aviona. Skyhawkovi su dosta često znali nastradati upravo od ovog sustava raketa. Što se tiče samog ovog prijemnika upozorenja, on je relativno koristan ako se suočavamo sa jednom ili dvije baterije sustava zemlja-zrak, konkretno poznati američki političar John McCain, koji je sam bio pilot Skyhawka u Vijetnamskom ratu, je upravo nešto slično rekao u jednom dokumentarcu. Znači, ako ste imali jedan ili dva sustava, jednu ili dvije baterije SA-2, onda vam je ovaj uređaj bio koristan. No, međutim, oni su se vrlo često suočavali sa 10, 15 ili čak 20 baterija istovremeno. U tom slučaju od sustava nije bilo neke prevelike koristi i piloti bi ga uglavnom stišali. Toliko o toj temi. Ako vam se video svidio, ako vam je bio koristan, nemojte zaboraviti kliknuti na gumb like, ostaviti komentar, pretplatite se ako se još niste pretplatili i nastavite pratiti Showtime 112.